Grad Šabac raspisuje javni poziv za sufinansiranje mera energetske sanacije na teritoriji grada Šapca za porodične kuće i stanove 20. oktobra. Grad Šabac je iz budžeta za svoje sugrađane izdvojio 10 miliona dinara, a Ministarstvo rudarstva i energetike 10 miliona dinara. Ukupno izdvojena sredstva su 20 miliona dinara. Građani mogu konkurisati za 9 mera, kao što su zamena i ugradnja dotrajale stolarije, zamena toplotnih i ugradnja toplotnih pumpi, kotlova na pelet na gas, solarnih kolektora, zamena i ugradnja postojeće ili nove cevne mreže, solarnih panela, izrada tehničke dokumentacije. Grad Šabac prvenstveno ponovnim učešćem u ovom konkursu želi da svakom domaćinstvu pruži šansu da zameni dotrajalu stolariju, ugradi kotao, toplotnu pumpu, solarni kolektor i na taj način uštedi energiju i unapredi energetsku efikasnost na teritoriji grada Šapca. Građani prijave podnose na šalteru gradske uprave. Sve potrebne informacije mogu dobiti takođe u gradskoj upravi kao i na sajtu grada Šapca. Građani podnose prijave za pojedinačne mere, a ove godine su uključeni i paketi mera. U zavisnosti od toga procenat subvencije se kreće od 50 do 65%. Pozivam sve sugrađane da podnesu prijave i unaprede energetsku efikasnost na teritoriji grada Šapca i svakako u svom domaćinstvu. Prijava na javni poziv traje do utroška sredstava.